Brat i otac DD jednog od osumnjičenih za ubistvo za godišnji dan Kijelić iz Bora uhapšeni su zbog sumnje da su mu pomogli da sakrije telo devojčice saznaje Tanju nezvanično. Njima je određeno zadržavanje do 48 sati. Na predlog Višeg javnog tužilaštva u Zaječaru, sudija za prethodni postupak Višeg suda u Zaječaru odredio je pritvor u trajanju do 30 dana JS i DD zbog postojanja osnovne sumnje da su izvršili krivično delo teško ubistvo u saizvršilaštvu, saopštilo je danas Više javno tužilaštvo u Zaječaru. JS i DD, osumnjičeni za ubistvo dvogodišnji Dan Kilić u Banjskom polju kod Bora, sprovedeni su sinoć na saslušanje u Višem javnom tužilaštvu u Zaječaru. Pritvor im je određen zbog opasnosti od bekstva, mogućnosti da utiču na svedoke i da unište ili uklone tragovi izvršenja krivičnog dela, kao i zbog uznemirenja javnosti. Tužilaštvo navodi da je DD tokom saslušanja u potpunosti priznao izvršenje krivičnog dela, dok se JS branio ćutanjem. Dvogodišnja Danka Ilić nestala je 26. marta u Banjskom polju.